Na području Kanjiške opštine uspešno funkcioniše protivgradna zaštita, a u ovoj godini nije bilo štete od ove vrste nepogoda. Strelci su na gradonosne oblake ove sezone u tri navrata ispalili 14 raketa, a na raspolaganju imaju dovoljno municije za dejstvo kada je to potrebno. Stručni saradnik u Odeljenju za privredu i poljoprivredu opštinske uprave Kanjiža, Sabolč Šoti, kaže da je pored 20 raketa preostalih od prošle godine iz opštinske kase dokupljeno još 17. Problem predstavlja što od 9 protivgradnih stanica na 3 trenutno nema strelaca. Na osnovu zakona o odbrani od grada i na osnovu zakona o ministarstvima potpisan je protokol o saradnji između opštine Kanjiža i Republičkog hidrometeorološkog zavoda radi unapređenja sistema za odbranu od grada i radi unapređenja aktivnosti protiv grada. U okviru ove saradnje opština Kanjiža u 2019. godini iz opštinskog budžeta izdvojila značajna sredstva radi nabavke protivgradnih raketa. Tačno 17 komada raketa je nabavljena i da bi dopunila dotadašnji broj 20 komada. Ovoliki broj raketa je bila dovoljna da snabdeva 9 protivgradnih stanica na području opštine Kanjiža. Što se tiče ovu godinu, 2020. godinu, imali smo aktivnosti protiv grada tokom 3 dana i ukupno je bila ispaljena 14 komada raketa. Takođe, nismo dobili ni informaciju ni prijavu o štetama, značajnim štetama prouzrokovana usled grada, ali ako dolazi do štete usled grada, formirana komisija izađe na teren, sačinjava zapisnik i prosleduje nadležnim organima. Imali dovoljno ljudi i koji opslužuju protivgradne stanice? Što se tiče angažovanja strelaca na tim mestima, to je jedini problem nam. Od 9 stanica mi trenutno sad nemamo na tri mesta strelaca, što je jedini problem nam, a radimo na tome da nađemo strelaca i da angažujemo da bi upotpunili odbranu od grada. Zbog čega nema dovoljno strelaca, da li zbog naknade koje one dobijaju ili zbog nekih drugih razloga? A delom zbog naknade, a delom zbog kriterijuma, strelci moraju da budu u blizini stanica, da, i moraju da budu prisutni od 0 do 24 sata, da ukoliko dolazi do štetnih slučaja, u pravom vremenu reaguju